ću samo da podsjetim naše drage Piroćance da smo mi u proteklih 10-15 dana potpisali nekoliko važnih ugovora i nekoliko važnih postrojenja i gradilišta pokrenuli. Da podsjetim, iz oblasti ekologije, pre nekoliko dana je potpisan veoma važan ugovor sa KFE-om o finansiranju postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda. Projekat je vredan 16 miliona eura i većim delom će ga finansirati KFE. Danas smo potpisali ugovor sa Evropskom bankom za obnovu i razvoj i sa Francuskom razvojnom bankom o finansiranju nastavka modernizacije regionalne deponije Pirot. Dakle, negde oko 7,5 miliona eura će biti uloženo u regionalnu deponiju Pirot, pre svega u proširenje druge faze regionalne deponije, kompostana za biorazgradivi otpad, što je naša namera da smanjujemo deponovni otpad na samoj deponiji, a da od biorazgradivog materijala pravimo ekološki upotrebljivo đubrivo i postrojenje za biogas. Pored toga, zahvaljujem se Ministarstvu zaštite životne sredine na ogromnoj podršci i u ovom projektu i do sada, da vas podsjetim da su oni finansirali postrojenje za sekundarnu separaciju otpada, a naravno ulazimo i u primarnu separaciju otpada. Dakle, to je potpuno novi način upravljanja otpadom u Pirotu i regionu, da je što je moguće manje otpad da se deponuje, a što je moguće više da ga iskorišćavamo, naravno sve u skladu sa principima cirkularne ekonomije. Takođe, izabran je izvođač radova i ovih dana treba da počnu radovi na rekonstrukciji Doma vojske. Da podsjetim da je to projekat vredan 3 miliona eura, da ga finansira Savet Evrope preko Ministarstva kulture i Kancelarije za upravljanje javnim objektima. Pored toga, da podsjetim da se gradi otvoreni bazen, da je teren sa veštačkom travom otvoren. Dakle, u samo nekoliko desetak dana u Pirotu su pokrenuti više milionski projekti, više milionski u evrima, i mislim da je to dokaz da lokalna samouprava vredno radi, dobro radi i da imamo rezultate.